U sklopu priprema za predstojeću grejnu sezonu, javno komunalno preduzeće Toplana obaveštava svoje potrošače da će od 22. augusta početi sa punjenjem sekundarnog dela toplifikacijonog sistema, što znači od postanica prema korisnicima daljinskog grejanja kuća, stanova i ostalih objekata koji su priključeni na sistem. Tim povodom javno komunalno preduzeće Toplana Bor apeluje na korisnike da obrate pažnju na ispravnost svojih unutrašnjih instalacija za grejanje i da se ukoliko primete curenje vode na kućnim instalacijama obrate dispečerskom centru koji se nalazi u radnoj jedinici toplifikacija ili pozivom na broj 426398.